Rekonstruisani sportski tereni sa tartan podlogom predati su na upotrebu u osnovnoj školi Kizur Ištvan. Član gradskog veća zadužen za sport i omladinu Nemanja Simović i direktor javnog preduzeća za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje Predrag Radivojević imali su tu čast da budu među prvima, a ujedno da oni svečano predaju sportske terene na korišćenje. Danas imamo zadovoljstvo da predamo na upotrebu dva rekonstruisana sportska terena. Jedan je u mesnoj zajednici Mali Bajmok u Fočanskoj ulici i drugi je ovde u dvorištu osnovne škole Kizur Ištvan. Kada je u pitanju teren u Malom Bajmoku, on je kompletno finansiran od strane budžeta grada Subotice, lokalne samouprave, dakle, a kada je u pitanju teren gde se sada nalazimo u dvorištu osnovne škole Kizur Ištvan, ovo je teren koji smo isfinansirali i njegovu rekonstrukciju isfinansirali kroz saradnju sa vladom AP Vojvodine, pokrajinskim sekretarijatom za omladinu i sport. Ovo je treći teren u dvorištu ove škole koji rekonstruišemo. Nedavno smo radili ovaj odbojkaški i fudbalski, odnosno rukometni, evo sada ovaj teren za košarku. Učenici osnovne škole Kizur Ištvan tako će moći bezbedno da uživaju na sportskim terenima koji su dobili novi sjaj. U prethodnom periodu su urađena dva terena, jedan je odbojkaški, drugi rukometno-fudbalski i sada ovaj košarkaški teren. S obzirom da u osnovnoj školi Kizur Ištvan zaista uče učenici koji su vrhunski sportisti i od koji su pravi rasadnik za kasnije sve naše klubove. Škola je negdje u obavezi da deci pruži maksimalne uslove za negovanje sporta, tako da i ovaj košarkaški teren će sigurno doprimiti tome. Pored rekonstrukcije ovih sportskih terena i u mesnoj zajednici Mali Bajmok, tačnije u Fočanskoj ulici, obnovljen je sportski teren i postavljena je tartan podloga. 500 metara kvadratnih tartan podloge je postavljeno. Ti radovi su bili vredni 2,2 miliona dinara iz budžeta grada Subotice. Takođe smo zamenili i sve rekvizite, dakle koševe, table i obroče. To je samo nastavak našeg opredeljenja. Mi smo se trudili svake godine da bar u pojednoj mesnoj zajednici uradimo neki sportski teren. Podsjetiću vas, prošle godine smo radili u mesnoj zajednici Novi Žednik, kada smo čak dva terena asfaltirali i uradili tartan podlogu i košarkaški i rukometni teren. Fudbalski klub TSC iz Bačke Topole u okviru petog kola Superlige dočekuju Metalac iz Gornjeg Milanovca. Utakmica se igra sutra, 21. avgusta u Senti sa početkom u 19. časova. Šef stručnog štaba TSC-a Zoltan Sabo izjavio je da je Metalac ekipa koja gaji napadački fudbal i da je za dobar rezultat protiv njih potrebno da njegova ekipa bude skoncentrisana. Iako su gosti novi Superligaš, ja očekujem tešku utakmicu. Ako moja ekipa ne bude dovoljno skoncentrisana, mogu da nam naprave puno problema, rekao je Sabo, dodajući da njegov tim uvek ide na pobedu, pa će tako biti i protiv ekipe iz Gornjeg Milanovca.